Za 2021. godinu urednički tim Blog in Your Pocket svrstao je Tuzlu među 21 preporučenu evropsku turističku destinaciju, ne samo iz Evrope nego i iz cijelog svijeta. Grupa travel entuzijasta koji su posjetili Tuzlu i u njoj prepoznali potencijal za turiste, odlučili su se da grad Tuzlu svrstaju na visoku ljestvicu. Krajem 2019. godine posjetili Tuzlu i turističku zajednicu grada Tuzle i izrazili želju za saradnjom i mi smo bili njihovi domaćini i pokazali im ono što Tuzla može da ponudi kao turistička destinacija, čime su oni zaista bili impresionirani i nažalost, budući da se ta vrsta saradnje započela neposredno pred početak pandemije, mi nismo bili u prilici realizirati je na zamišljeni način, međutim, ostali smo u kontaktu sa ovom grupom, dakle, entuzijasta koji vrše promociju destinacija koje bi bile interesantne posjetiocima i turistima. Pandemija je spriječila realizaciju važnih projekata koje je planirala realizovati turistička zajednica Tuzle, ali su entuzijasti ostali na nivou zadatka. Preporučene destinacije mimo onih, ajmo reći, najpopularnijih gradova u svakoj od navedenih zemalja koje su oni posjetili i promovirali putem svog web sajta, ali i putem bloga kojeg oni uređuju. Tako da je Tuzla, evo, pored, dakle, Sarajeva i Mostara kao udarnih lokacija koje su najatraktivnije za posjetioce širom Evrope i svijeta, ipak istakla i ono što Tuzla ima da ponudi. Amra Jaganjac zadovoljna je činjenicom da je Tuzla svrstana među najatraktivnijim turističkim destinacijama, ali i zbog preporuke. Jaganjac napominje da je u vrijeme pandemije digitalna vrsta promocije najznačajnija za turizam.